Zajednička prekogranična edukacija dio je projekta pod nazivom Novi lokaliteti za boravak na otvorenom u svrhu poboljšanja kvaliteta turističkih proizvoda Open Air Everywhere, kojeg zajednički implementiraju Udruženje za razvoj NERD-a, Grad Tuzla, Turistička zajednica Tuzle i Turistička organizacija regije Zapadna Srbija. Ovaj projekat u Tuzli obuhvata lokalitet Ilinčice te Zlatiborski okrug u Republici Srbiji. Kroz ovaj projekat bit će opremljen i dograđen rekreativni park na otvorenom na lokalitetu Ilinčice. Cilj je poboljšati turističku ponudu i uslove u ovom dijelu Tuzle, kazao je Zijad Lugavić, gradonačelnik Tuzle. U okviru ovog projekta jedna od linija povezivanja jeste i planinske staze od našeg grada, počevši od Stare Majvice Zelenog kamena pa skroz do Užica, pa onda dole može se ići dalje prema Makedoniji i Grčkoj, stvara i otvara jedne nove vidike u tom planinskom, recimo, turizmu. A u okviru samog ovog projekta prekogranične saradnje Evropske unije mi ćemo na Ilinčici izgraditi jedan mini adrenalin park koji se ogleda u implementaciji izgradnji ziplajna i izgradnji umjetne, odnosno vještačke stijene za penjanje, gdje će, dakle, Ilinčica postati još veća atrakcija za sve naše građanke i građane. U turističkoj regiji Zapadne Srbije bit će uspostavljeno 9 eko-camping zona koje podrazumijevaju odmorišta, eko kampove i sadržaje za najmlađe. Miroslav Rađen, direktor turističke organizacije regije Zapadna Srbija, kazao je da je cilj da kroz ovaj zajednički projekat obje zemlje stvore programe namijenjene prije svega za turiste iz dalekih destinacija, pojašnjava. Aktivni odmor je inače jedan od najznačajnijih proizvoda, kao što sam rekao, turističkih u našoj regiji. Mi ćemo kroz ovaj projekat urediti lokacije za 9 eko-camping odmorišta koje ćemo privesti namjeni, tako da kažem, i koje će biti jedan dodatni sadržaj za turiste. Mi inače imamo mnogo sadržaja kada je u pitanju aktivni odmor, od planinskih do biciklističkih staza do 4 ziplajna u regiji, do svega onoga što turiste sve više zanima, rekao bih, posle korone, jer navike turista su promijenjene posle svega onoga što nam se desilo u prethodnim godinama. Kroz trodnevnu edukaciju u Tuzli, ali i sveukupnu saradnju na ovom projektu, grad Tuzla i regija Zapadne Srbije imat će benefite u vidu bolje osposobljenih turističkih vodiča, ali i svih drugih radnika u sektoru turizma. Za turističku zajednicu grada Tuzle učešće u ovom projektu značajno je iz nekoliko razloga, pojašnjava Amraja Ganjac, direktorica turističke zajednice Tuzla. Jedan od razloga je i taj što je ovo zaista prvi veliki projekat Evropske unije kojeg naša turistička zajednica grada Tuzle implementira u partnerstvu kako sa gradom Tuzla, Udruženjem za razvoj NERD-a iz Tuzle, ali i sa našim dragim prijateljima i partnerima iz Srbije, konkretno sa turističkom organizacijom Zapadne Srbije. Nama je ovo ogromno iskustvo, dakle, za cijeli naš tim koji učestvuje u implementaciji, kako u pogledu jačanja naših kapaciteta za provedbu projekata Evropske unije, tako i u pogledu jačanja naše turističke ponude, osnaživanju svih aktera u sektoru turizma, a evo ova edukacija koja je prva edukacija koju realiziramo zajednički u okviru ovog projekta sa fokusom, dakle, na komunikaciju koja je, ja bih rekla, nezaobilazan faktor zaista u sektoru turizma. Projekat Open Air Everywhere finansiran je u okviru trećeg poziva programa prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina 2014-2020, koji su finansira Evropska unija. Ukupni budžet je oko 395.000 eura, od čega Evropska unija sufinansira oko 334.000 eura, dok će preostali dio sredstava obezbijediti partneri na ovom projektu.